Pa, naravno da ima. Pre svega ima oko rudnog bogatstva. Ako vi pogledate lokalitete gde su bazirane jedinice KFOR-a, kontingenti nacionalni, francuski, italijanski, engleski, odnosno britanski i američki, onda ćete vidjeti da su to lokacije upravo koje su pokrivale multinacionalne strane kompanije, da li francuske, britanske, u Kraljevini Jugoslaviji. Znamo čije su firme bile u Trepči u Kraljevini Jugoslaviji. Ponovo se ponovio. Scenarij se ponovio. Hajde samo uzmemo nemačku vojsku. Gde je bila komanda Wehrmachta za vreme Drugog svjetskog rata na prostoru Kosova? U Prizrenu. Gde je sad komanda nemačkog KFOR-a? U Prizrenu. Sve se ponovilo. Ja sam napisao knjigu koja kaže Hitler je pobedio. Sve Hitlerove ideje na prostoru Jugoslavije su se ostvarile. Granice su sada tamo gde su bile za vreme Drugog svjetskog rata. Jugoslavije kao više nacionalne države nema. Desnica praktično, ajde sad ovo u Sloveniji i Hrvatskoj nije, ali desnica u Evropi pobeđuje. Šta je evro? To je nekadašnja Rajh zlatna marka. Evropska unija. Pa Evropska unija je od početka bila zapravo ideja Hitlerovih političara. Evropa od Atlantika do Urala. Uzmite, ako analizirate Goebbelsove govore... Ovo retko ko sme ovako da izgovori, da kaže. 34. 35. godine, ako analizirate njegove govore, kaže, bit ćemo zajednica ravnopravnih naroda koja će omogućiti svakom pojedinom narodu prosperitet. Evropa će biti bez granica. Svi ćemo da radimo i tako dalje. Mogu vam 4-5, osnovno, sam to prvi put rekao, ja sam to napisao i u Politici pre 2-3 godine. Znači, to je izvorno nemačka ideja upravo za vreme Goebbelsove vladavine. Vladavine i njega kao ministra propagande. Znači, nije to. Uzmite Mussolinijeve govore u vremena kad je on postao duče. Pa ćete vidjeti koliko su evropske, nije evropska ideja Manea i ne znam ovih evropskih političara posle Drugog svjetskog rata, original. To je sve uzeto iz vremena pre Drugog svjetskog rata. Samo se nekako to malo sofisticirano ubačeno. Mi pričamo o Evropi od Atlantika do Urala. Pa Nemačka je htjela to. Drugi Rajh je trebao da bude od Atlantika do... Šta je organizacija TOD za vreme Drugog svjetskog rata bila? Nego što je ovo sad kupovina naših fabrika i uzimanje naših rudnih resursa. To je to radio, isto je to radio. Kako mi da sad u celoj toj priči ponašamo? Je li Velika Albanija postojala za vreme Drugog svjetskog rata? Pa realno jeste. Ko je napravio Veliku Albaniju? Pa dobro, Mussolini i Hitler. Pa evo sad, Kosovo se ujedinjuje sa Albanijom. Gospodin Dačić dobro kaže, daj da se razgraničimo sa Albanijom. Nema između Kosova i Albanije, nema granica.